Ove godine programom pripreme za djecu u godini pred polazak u školu obuhvaćeno je 45% ukupnog broja djece koja u septembru treba da krenu u prvi razred, što je najveći procenat do sada. Riječ je o djeci koja nisu bila uključena ni u kakav oblik predškolskog obrazovanja i vaspitanja. Ovaj predškolski program počinje 1. marta, završava se 31. maja i program će se realizovati u 39 predškolskih ustanova i 72 osnovne škole, kada bi trebalo biti uključeno negdje oko 45.000 djece koja u septembru treba da krenu u prvi razred. Ono što je važno spomenuti jeste da je ove godine ovaj procenat obuhvata najveći, 45%. Prošle godine procenat obuhvata ovim programom bio je 42%, a čini mi se prethodne godine, odnosno godinu prije, 37%. Ona je poručila da je veoma bitno svu djecu pripremiti za početak nastave, da bi 1. septembra bez problema mogli krenuti u prvi razred. Ono što prati realizaciju ovog programa jeste i obuka i priprema vaspitača, odnosno ljudi koji će biti angažovani u ovom programu. Njih je negdje više od 180. To su pretežno ljudi koji su angažovani sa biroa za zapošljavanje i njima treba dodatna obuka, odnosno instrukcija kako i na koji način raditi sa ovom djecom u okviru ove tromjesečne programske intervencije. Vezano za ovu obuku moram spomenuti i to da smo ove godine uspjeli pripremiti jedan materijal. Ja slobodno mogu da kažem, to je jedan instrument i alat koji će ti vaspitači koristiti u svom radu i upravo ova obuka je posvećena tome. Trebaju vaspitači i ostali angažovani, budući da će tu biti i profesora razredne nastave, da steknu posebna, odnosno nova znanja i da se upoznaju sa ovim vodičem koji su pripremili eksperti konkretno za ovu oblast, profesor dr. Pero Spasojević, profesor dr. Dalibor Stević i master pedagogije Danica Mojić. Cvijanovićeva je u pauzi jednodnevne obuke za primjenu vodiča za vaspitače za program u godini pred polazak u školu u Bijeljini rekla da je u posljednjih 8 godina Vlada Republike Srpske izdvojila više od 2 miliona maraka za sprovođenje programa u koji je bilo uključeno više od 28.000 djece u 1200 vaspitnih grupa. Moram spomenuti da nas već godinama nevladina organizacija Save the Children podržava u ovoj aktivnosti, što nabavkom potrošnog materijala za sprovođenje ovog programa, što organizacijom ovih obuka i nizom drugih aktivnosti, tako da evo i ovom prilikom koristim priliku naravno da se zahvalim ovoj organizaciji, jer bez njihove podrške ovaj obuhvat djece ne bi bio ovoliki. Organizacija Spasimo djecu već od 7 godina podržava resorno ministarstvo u realizaciji ovog programa. Smatramo da idemo upravo u tom pravcu kojima i zemlje u regiji, a to je znači što veći obuhvat djece obaveznim programom pred polazak u osnovnu školu. Naša podrška se ogleda u tome da pružamo podršku na unapređenju profesionalnih kapaciteta odgajatelja i odgajateljica koje realizuju ovaj program, zatim u nabavci potrošnog materijala koji je apsolutno neophodan da bi se ovaj program realizovao. Zatim isto tako smo dali veliku podršku u realizaciji vodiča za vaspitače pri realizaciji programa i ovaj vodič zapravo je instrument za sve odgajatelje i odgajateljice na koji način trebaju implementirati ovaj program i kako da ujednačeno implementiraju program. Smatramo da smo na ovaj način napravili veliki iskorak te unaprijedili kvalitetu provedbe ovog programa. Eminentni stručnjaci su na današnjoj obuci u Bijeljini precizirali kako koristiti vodič u skladu sa radnom knjigom, koja je obavezna pedagoška dokumentacija u okviru ovog tromjesečnog programa. Ne samo u našem društvu, nego i u cijelom svijetu imamo veliki problem sa, kada je pitanje rast i razvoj djece, pravilan rast i razvoj djece, mnogo deformiteta, gojazna djeca i sve ono što prati te probleme. I pravi moment je da se u tom predškolskom periodu reaguje na jedan adekvatan način. U tom smislu, evo, ja ću spomenuti da je pedagoški fakultet napravio ove godine prvi naučni centar na Univerzitetu Istočno Sarajevo za rast i razvoj djece i za populacionu edukaciju. I time ćemo se paralelno baviti. Dakle, da se vratimo na ovu aktivnost, još jednom bi želio da istaknem zadovoljstvo i što sarađujem sa ovim institucijama i sa ovim ljudima i mislim da radimo jako korisnu stvar.
Vaspitači su stava da je najbitnije da se putem programa djeca socijalizuju, jer je riječ o djeci koja nisu prošla kroz institucionalno obrazovanje. Ove godine program se realizuje u 72 osnovne škole i 39 predškolskih ustanova u Republici Srpskoj.